Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu, u saradnji sa osnovnim javnim tužilaštvom u Aleksincu, uhapsili su dvojicu Aleksinčana zbog sumnje da su teško povredili 25-godišnjeg muškarca, saopštila je policijska uprava Niš. Uhapšeni su VR i RS, obojica rođeni 1997. godine iz Aleksinca, zbog sumnje da su izvršili krivična dela teška telesna povreda i nasilničko ponašanje. Policija sumnja da su VR i RS 30. juna ove godine oko 2:20 časova u Aleksincu ispred trgovinske radnje naneli telesne povrede 25-godišnjem muškarcu iz okoline Aleksinca. Kako se sumnja, VR ga je udario pesnicom u lice, a potom su ga obojica osumnjičenih, kada je izjavio da će pozvati policiju, udarali rukama i nogama po telu. Osumnjičeni su s krivičnom prijavom privedeni u osnovno javno tužilaštvo u Aleksincu.